da iskažem. Izvinjenje predsjednika Srbije Tomislava Nikolića zbog, kako kaže, zločina koji su počinili Srbi i Srbije tokom rata izazvalo je brojne, ali i podijeljene reakcije u našoj zemlji. Pitali smo građane šta njima znače izvinjenja političara i hoće li to doprinijeti pomirenju naroda u regionu. Ja njemu ništa ne vjerujem. Ništa. Oni nikad nisu ni bili iskreni, ali to se zna da su počinili. Jasno je to više, vala, i što kaže djeca koji se tek rodi. Nek potvrdi nekim konkretnim postupkom šta misli, a ne samo praznim izjavama. Pa to mu je greška ako je rekao. To nije trebao reći jer ovaj dio čijeli život brani Srbi. On je Bosanac pravi, bre. Mi bi za njih dali sve živo, a oni za nas ni glavč luka. Ni... Mi smo za njih uvijek bili Bosanci i bit ćemo i ostaći. Svako lice ima naličje. Pa i on. Danas jedno kaže, sutra drugo radi. Sve ove njihove riječi ostaju samo na priči, trebaju oni to djelima dokazati. Možda je to ipak u nekom pozitivnom pravcu. Izvinjenje nije ništa, kasno je sad, mislim, za neke stvari, da će to našto ispraviti. Ja mislim da je to pravi korak ka rješavanju naših sukoba. 96. je da su to uradili, imalo bi smisla, sad nema nikakvog smisla. Mnogo je godina prošlo, trebao se davno izviniti, a ne čekati 20 godina. Ne može se ispred sviju, jeli, izviniti, jeli, opravdati, ne znam. Izvinuo se. Pa znate, misli su jednu, parole su drugo. To izvinjenje ne može vratiti žrtvi. Do sad negirao, a kad mu je potrebna Bosna da surađuje, sad je se našao. Kasno mu je, okasnio je, jer majkama je zabuo nož u dušu i u srce.